Sina i Svetoga Duha. Blagodarimo Bogu, braću i sestre, što nas Gospod ovde milošću svojom i blagodaću Duha Svetoga sabra u ovu crkvu koja je posvećena prepodobnom Avi Justinu Ćelijskom. Ovde da se sabrasmo i braća moja u Hristu, horepiskop Maksim i horepiskop Naum, koji danas slavi zajedno sa nama, slavi svoga zaštitnika, velikog urednika Božjega čudotvorca, svetoga Nauma Ohridskoga. Sveto evanđelje nas poučava da sve što radimo, sve što činimo, u slavu Božiju činimo. Da u slavu Božiju i za pravdu Božiju, za istinu Božiju, za svetinju Božiju, sve da činimo, da revnujemo. Da revnujemo kao što je revnovao prepodobni Naum Ohridski, koga je Bog udostojio, koga je Bog udostojio čudotvorstva još za života, činio je čuda velika, bolesne iseljivao, mrtve vaskrsavao, činio čuda velika, sveti Naum Ohridski, Bog mu dao taj dar, za trudove njegove, za znoj njegovu, za revnost njegovu, za istinu i pravdu Božiju i svetinju Božiju. On je bio učenik ravnoapostolnih svetitelja Božijih, Kirila i Metodija, učitelja i prosvetitelja naših naroda slovenskih i našeg naroda srpskoga. Bio je učenik i pripadao je svetim petočisnolicima zajedno sa svetim Klimentom, Savom i Angelarijem. Pripadao je toj družini, toj svetoj družini, pripadao je i današnji svetitelj koga slavimo i čije ime nosi horepiskop Naum. I tim smo se povodom i ovde okupili, službu Božiju služili, pomolili se Bogu i svima svetima i svetim ugodnicima Božijim da nas ukrepi, da nas ukrepe, da nas podrže, da sva iskušenja i sve prepreke, mnogobrojna iskušenja i teška iskušenja i sve prepreke u životu svome, hrišćanskome i monaškome, da Gospod blagoslovi, da nas ukrepi, da sve u smirenju, ukrepljenim, smireno, krotko, a sa velikom revnošću i velikim usrećem, i mi se ugledamo na svete apostole, na svete ravnoapostole Kirila i Metodija, na svetoga Nauma Ohridskoga, čudotvorca, na svetoga prepodobnog Justina Ćelijskoga, koji je svetitelj naših dana, u naše dane, kanonizovan za svetitelja, i on kao veliki ugodni Božji, okupismo se ovde, da Boga proslavimo, koji je divan u svetima svojim. Možda je i nepravedno da kažem da živimo u ovo teško vreme, u strašno vreme. Kad je bilo lako i kome je bilo lako? Da li je bilo lako svetim apostolima? Da li je bilo lako učenicima svetih apostola, naslednicima, prenicima njihove blagodati, njihovim svetim učenicima? Da li je bilo lako svim svetiteljima Božijim i svim hrišćanima kroz istoriju crkve? Svako vreme nosi svoje breme, a ovo naše nosi svoje breme, teško breme, otpadije, jeresi, bogohulstva, svake vrste, otpadništva, svake vrste, hule na Boga, na Duha Svetoga, na svete ugodnike Božije, na crkvu Božiju, na istinu Božiju. Baš strašno vreme, teško vreme, ali tamo gde se umnoži greh, umnožava se i božanska sveta blagodat i pomaže nas i krepi nas. I mi smo dužni da revnujemo za istinu i svetinju Božiju, za crkvu Božiju, kao što su revnovali sveti apostoli i svi sveti kroz istoriju crkve, i zato su sveti postali,
ta sveta revnost tih svetih ugodnika Božijih prvih hrišćana i nas koji danas revnujemo, to je sveta revnost. Čista je od svakoga samoljublja, od svake sebičnosti, od svake sujete, od svakog vlastoljublja. Treba da bude čista i jeste čista. Ispovedamo ime Gospoda Isusa Hrista i verujemo u Presvetu Trojicu. Kao što i svaki hrišćanin, to je čovek koji se u svemu upodobljava Gospodu Isusu Hristu, koji u svemu treba da se upodobi Gospodu Isusu Hristu, i u rečima, i u delima, i u mislima, sav da se upodobi Gospodu Isusu Hristu. A monasi, ništa drugo nisu nego hrišćani, samo na jedan drugi način, želeći da što savršenije i što prilježnije ispune zapovesti Božije, monasi još daju monaške zavete da služe Bogu, i da ugode Bogu, i da se prisedine Bogu, služeći mu, moleći mu se, i blagodaću Božijom da mu se prisedine. Monasi, kaže sveti Jovan Lestičnik, da je monah, čovek koji se drži riječi Božih i zapovesti Božih, svuda, na svakom mestu, u svako vreme i u svakom poslu, drži se zapovesti Božih, monah. Kaže, to je angelski obraz i angelski život u trošnom, prljavom telu. O Gospode, i to je moguće, blagodaću Tvojom i pomoću Tvojom i trudom našim, možemo, samo ako hoćemo, da se upodobimo i ovo naše vreme, kad su sablazni na sve strane, kad je otpadija na sve strane, kad je izdaja vere i časnoga krsta i Gospoda Hrista, izdajnici se umnožili, slabići se umnožili, kukavice se umnožile, odriču se Gospoda Isusa Hrista, i sad kad gotovo nijedna krv nije prolivena, kap krvi nije prolivena, opet se oni odriču. Zbog čega se odriču? Kako se odriču? Ne sećaju se ni svojih monaških zaveta, ne sećaju se ni svojih sveštenih činova, ni episkopskog čina i najizvršenijih činova svojih u crkvi Božjoj. Vlast imaju, da čine dobro. Vlast imaju da se mole Bogu, vlast imaju da blagosiljaju, da osvećuju, da ukrepljuju sve nas i da nadgledaju da sve bude u redu. A ne biva tako. Sveti Ava Justin Ćelijski u svoje vreme govorio: Gospode, kakav mrak, kakva pomrčina, kakva tmina, kakva pomrčina, mrak se lije gusti. Tada, u to vreme, ni sada nije ništa svetlije, ni sada nije ništa lakše, ali opet, kako oni, počevo svetih apostola i sveti svih ugodnika Božijih i hrišćana kroz istoriju crkve, kako su oni mogli da revnuju i da imaju tu svetu, čistu revnost za istinu i pravdu Božiju? I mi smo dužni, to je naša dužnost, da sve to činimo i da opet sebe smatramo za uzaludne sluge. Jer sve što činimo, mi smo i dužni bili činiti po rečima Gospoda Isusa Hrista. Sve smo to dužni činiti u smirenju, sa krotošću, sa ljubavlju, sa blagom rečju. Apostolsko vreme nije prošlo. Apostoli su propovedali u svoje vreme, nastavili su njihovi učenici, učenici svetog apostola. I blagodat Božija, i vera pravoslavna se širila i prenosila se, blagodat Božija, istina Božija se širila svuda po svetu, njihovom revnošću, njihovom verom, revnošću u veri, revnošću za istinu, u postu, u molitvama, u svemu su bili revnosti, u znoju mnogom i u trudovima mnogim. Nije lako, nije se lako smiravati, nije se lako podizavati, nije lako trpeti pogrede, nije lako trpeti sva iskušenja, nije lako se smiravati, smiriti se, zato što neprijatelj Božji postoji, postoji satana, postoje đavoli, demoni, koji ometaju svako dobro naše delo. Sa trudom i mukom sve to treba da ispunjavamo, uzdajući se u Boga i u blagodat Božiju, pomoć Božiju.
da verujemo onako kao što su verovali sveti apostoli, da činimo, da se trudimo onako kao što su se oni trudili i svi ugodnici Božiji kroz istoriju crkve. Trudili su se, molili su se, znojili su se. Oni nisu hteli da ovde zadobiju blaženstvo i da se ovde odmaraju i da ovde blaguju. Oni su znali koja je nagrada, za koju, zašto se oni bore. Znali su da se bore da uđu u carstvo nebesko. Tamo gde nema bolesti, tuge, ni uzdisanja, nego da je život beskonačni, da je milost Božija, da je velija milost. Zato su se oni trudili i zato nisu žalili ni znoja, ni truda, ni muke, ni iskušenja. Sve, nisu se plašili iskušenja. Bili su hrabri, hrabro su ispovedali veru. I kaže se u Svetom pismu da se srcem veruje za pravde, a ustima se ispoveda za spasenje. Jedno je evanđelje i za anđeli, za ljude, kaže sveti Jovan Justin Ćelijski. I to je vreme bilo svetih apostola. I posle kasnije vreme hrišćana i kroz istoriju crkve svih hrišćana i svih ugodnika Božijih. I naše je vreme to isto. I ovo je apostolsko vreme. I sada ima ljudi koji se nisu uplašili. Koji su se uhrabrili, ukrepili, koje je Gospod ukrepio, zato što revnuju za istinu i pravdu Božiju. Gospod nam daje svima snage da i mi revnujemo. Iako smo mali, iako smo neznatni, Gospod sve to meri na svojoj vazi, na tasu ima svoje vage. Gospod vidi okolnosti naše, vidi slabosti naše i nemoći naše okolnosti, ovo vreme u kome se nalazimo, i sablazi na sve strane, izdaja na sve strane. Nismo se uplašili, nego idemo zajedno, zajedno za svetim apostolima, za Gospodom Hristom, za svetim apostolima, sa ranoapostolnim učenicima, Kirilom i Metodijem. Idemo za svetim vladikom Nikolajem, idemo za svetim Avom Justinom Ćelijskim, za svetim Naumom Okreskim Čudotvorcem i ostalim ugodnicima Božijim i svetiteljama Božijim. Hoćemo da budemo u istini Božijoj, hoćemo da služimo Bogu u pravdi, istini i ljubavi. Zato se radujemo, zato nam Bog daje snage, zato se radujemo i veselimo, družeći se jedan drugim, pri susretu svako od nas kad se susretnemo, mi se radujemo kao i prvi hrišćani i celivamo se onim hrišćanskim celivom, pozdravljamo se tim pozdravom hrišćanskim pozdravima, sve da bude u duhu pravoslavlja, u duhu istine, u duhu pravde Božije, u duhu ljubavi Božije, sve da nam tako bude, sve da nam bude čestito, čisto, istinito, da nas Bog blagoslovi, da nas ukrepi, da nas podrže molitvama svojim svi sveti ugodnici, da i mi slavimo Boga i proslavimo Boga kao što su ga i oni slavili, da verujemo onako kao što su verovali sveti apostoli, da revnujemo svetom revnošću kao što su revnovali svi sveti u istoriji crkve, kao prvi hrišćani, da revnujemo, da se molimo, da postimo i da u nadi budemo radosni, u nevolji trpeljivi, u molitvi postojani, kao što su oni bili, da nas Bog blagoslovi, da nas ukrepi, da nas prepozna, prizove i primi u carstvo svoje nebesko, gde ćemo slaviti jednoga Boga u tri lica, presvetu Trojicu, Oca i Sina i Svetoga Duha, koji je sve koji su u večnost. Amin. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovo. Srećan imendan, brate u Kristu, vladiko naume, srećan imendan, da Bog blagoslovi i svako dobro podari.